centralna ličnost srpske muzike, srpski kompozitor i muzički pedagog, klasik srpske muzike i njena najistaknutija ličnost na prelazu iz 19. u 20. vek, Stevan Stojanović Mokranjac, rođen je 9. januara 1856. godine u Negotinu. 1884. afirmisan je kao horovođa pevačkog društva Kornelije Stanković, a od 1887. godine do kraja života bio je dirigent Beogradskog pevačkog društva, koje pod njegovim vođstvom dostiže visok umetnički nivo. Radio je i kao nastavnik muzike u prvoj Beogradskoj gimnaziji. Pod okriljem Beogradskog pevačkog društva 1899. godine, zajedno sa Stanislavom Biničkim i Cvetkom Manojlovićem, osnovao je Srpsku muzičku školu u Beogradu, današnju školu Mokranjac. Sa neznatnim izuzecima, kao što su nekoliko solo pesama, zatim muzika za komad s pevanjem Ivkova slava itd., ceo Mokranjčev opus pripada oblasti horske muzike. U svojih 15 rukoveti stvorio je klasične obrasce umetničke stilizacije narodnog melosa, a ovom tipu pripadaju rukoveti primorski napjevi, kao i obrade mađarskih, ruskih, turskih i rumunskih pesama. Pored rukoveti i napjeva primorskih, značajna Mokranjčeva dela su Kozar, Liturgija, Opelo, Statije i druge. Savremenici su ga opisivali kao boema, veseljaka, ličnost o kojoj niko sem profesionalnih zavidljivaca nije izgovorio ni jednu ružnu reč kada su u pitanju njegove karakterne crte. Mokranjčeva uloga u razvoju srpske muzike poredi se sa ulogom Vuka Karadžića u srpskoj književnosti. Preminuo je 28. septembra 1914. godine u Skoplju. Bista posvećena Stevanu Mokranjcu nalazi se na Kalemegdanu od 1964. godine, a rad je vajara Riste Stijovića. Lik Stevana Stojanovića Mokranjca nalazi se na novčanici od 50 dinara. Moje ime je Aleksandra Živković, a vi ste pratili emisiju Spomenici u prestonici na Srpskoj naučnoj televiziji.